Predstava Pat predstavlja još jednu socijalno angažovanu predstavu koju je proizvalo pozorište mladih Tuzle. U centru dešavanja nalazi se tinejdžerka koja samopovređivanju pristupa zbog niza problema koji je tište. Tema samopovređivanja kod mladih otvara mnoga pitanja koja se odnose na probleme odrastanja tinejdžera u današnjem vremenu. Režiser predstave Adnan Mujkić, ujedno je zadužen i za pedagoški rad s grupom, naglašava da su ove godine mladi glumci iznijeli nekoliko teških tema. Ove godine oni su iznijeli različite probleme, ali ja moram priznati, evo meni posle 15 godina rada sa različitim grupama na dijagnosticiranju različite problematike, ove godine je bilo pa ponajteže. Mi smo sve mislili da mi poznajemo teren na kojem živimo, da poznajemo problematiku djece i mladih, jer smo 15 godina non stop u toj priči, ali ove godine fenomen samopovređivanja, samo nasilja je nešto što je mene kao mladog čovjeka, nekoga ko se ove godine radi, zapravo razočaralo, u jednoj fazi zarobilo, ali onda u jednom trenutku obavezalo da moramo što detaljnije istražiti i napraviti ovu priču. Ova priča se u sat i 10 minuta ispriča tako da publika kreira sami kraj predstave, što je zapravo osnovni koncept, uslovno rečeno, pedagoškog rada kolegice i kolege koji su sa mnom radili. Kako kreira? Tako što cijeli slučaj je na suđenju, publika gleda predstavu ne znajući šta ih čeka na kraju. Na samom kraju publika ne može izaći iz sale dok ne preuzme na sebe ulogu jednog od porotnika u toj sudnici koji treba da glasa da li je ili nije. Šta da li je ili nije, naravno ja ne bih otkrivao, ali zapravo tek posle same predstave mi ćemo vidjeti koliko je ova predstava ostvarila ono što mi hoćemo, to je dijalog. Dijalog između dvoje ljudi koji su došli zajedno na predstavu. Da li su oni prijatelji, da li su oni supružnici, da li su oni pedagozi, da li su oni ljudi. Dakle, to je ono što je osnovna forma i osnovni zadatak ovakvog jednog koncepta. I ova grupa polaznika pozorišta mladih pokazala je da ozbiljno pristupa svojim ulogama, ali i društvenim problemima. Kako ističe Mujkić, iako je tematika predstave izuzetno teška i odgovorna, zajedničkim radom uspjeli su je savladati. Nama je bilo teško kao njihovim liderima, ali opet smo tu imali Vive žene kao psihosocijalnu podršku nama kao liderima u krajnosti i psihološkim razgovorima grupnim sa našim učesnicima u ovoj predstavi. Ja smatram da kao usmeno rečeno dramski pedagog pozorišta mladih, mi zaista imamo razloga biti sretni što smo njih direktno osposobili i ojačali. Ali s druge strane, s glumačke strane, ako ćemo o tome govoriti, pošto sam ja glumac po profesiji, ja smatram da kolege iz struke zaista imaju šta da vide. To su djece, mladi ljudi koji pozorište doživljavaju kao svetost i u ovom trenutku jedini izlaz iz sve problematike s kojom su oni suočeni. Ja smatram da svi pozorišni radnici moraju biti sretni što će oni dugoročno konzumirati pozorište kao publika, što je ovo neka od jedna od misija našeg rada. Reprizna izvođenja predstave Pat zakazana su za srijedu na sceni dvorane Kalidoskop u terminima od 19:21 sati.